Iako je prošlo 8 dana od početka poplava, stanje u Novim Dvorovima i dalje je teško. Dvorište i podrumske prostorije su pod vodom. Septičke jame se izlijevaju tako da ovom naselju prijeti zaraza. Goran Mišura kaže da ga je najviše pogodilo to što im se niko nije obratio, a o pomoći da i ne govori. Niko nije da prošao, niti došao. Tu smo 8 dana, niti je ko prošao, niti je ko došao, niti je ko pitao za nas. A kolika je dubina ovdje vode u podrumu? Sad je negdje 2,5 do 3 metra ovdje sad dole. Tu negdje otprilike, ja. Znate šta, ovo je izbjeglička populacija, ovo je naselje, sa neke 300 kuća izbjeglice. Ovdje nekoliko sam ljudi iz Bugojna, Zenice, Sarajeva i neke regije. I ja mislim da ima tu malo i te. Kao i svi drugi u Novim Dvorovima, tako i Spasenija Perić proživljava drugu poplavu. Voda je ušla u kuću i uništila sve što je godinama stvarala. Sve je otišlo. Evo, u selu sam već 15 dana gotovo. Šta da ti kaže drugo? Nemam riječ više, vjetno biti. Sama vidiš kakva je situacija. Eto. Je li neko dolazi da vam pomogne? Nije još niko. Niko. Koliko vam je ušlo u kuću? Pa ima 60 centija. Pogledat ćeš pa ćeš vidjeti. Eto, zna se, sve se zna na vodi. Šteta? Pa šteta, evo, sve mi je otišao. Slaviša Krkeljaš traži garanciju od vlasti da jednom zauvijek riješi pitanje nasipa i zaštiti ugrožena područja. On kaže da su samo jednom prošli selom i na desetak domaćinstava podijeli 2 konzerve i 6 litara vode. Pita se šta radi lokalna vlast. Od ovih vlasti nije se niko usudio da dođe u ovo naselje, da pogleda kakva je situacija. Ajde kod nas mlađi, ali ima starih osoba, bolesnih, kojima je potrebna voda, najviše pijača. Svi ovi ljudi napustili su svoje domove tokom rata, zatim ih je pogodila poplava 2010. i na kraju ova koja je uništila sve što se uništiti može. Svi oni su već umorni od života i kažu da nemaju snage da se i treći put kuće.